Načelnica opštinske uprave opštine Novi Bečej raspisala je 24. jula tri javna konkursa za popunjavanje izvršilačkih radnih mesta u opštinskoj upravi Novi Bečej. Prvi konkurs odnosi se na radno mesto u odseku za finansije i privredu, u službi budžeta i trezora, na poslovima kontrole i naplate poreza i sporednih poreskih davanja, taksi i naknada na neodređeno vreme. Drugi konkurs odnosi se na radno mesto u odseku za finansije i privredu, u službi za poljoprivredu, na poslovima koji se odnose na privredu i poljoprivredu, također na neodređeno vreme. Konkurs broj 3 odnosi se na radno mesto u odseku za urbanizam, stambeno-komunalne poslove, građevinarstvo, lokalno-ekonomski razvoj i zaštitu životne sredine, na opštim poslovima iz oblasti građevinarstva i urbanizma, na neodređeno vreme. Rok za podnošenje prijava je 15 dana od dana objavljivanja javnih konkursa. Sve pojedinosti i potrebne informacije možete pronaći na sajtu opštine Novi Bečej.